Uvaženi gledalci, pratite Top 1. Ja sam Nevena Cvijević, a ovo su najvažnije vesti dana. Danas se navršava 17 godina od zločinačkog ubistva direktora i glavnog urednika dnevnog lista Dan Duška Jovanovića. Premijerski sat obilježila žestoka rasprava između jednog od lidera Demokratskog fronta Milana Kneževića i predsjednika vlade Zdravka Krivokapića. Djeca u Crnoj Gori u predškolskom uzrastu primaće dječji dodatak, a osnovci će dobiti besplatne udžbenike. Promjene vremena, moguća kiša. Danas se navršava 17 godina od zločinačkog ubistva direktora i glavnog urednika dnevnog lista Dan Duška Jovanovića. U noći između 27. i 28. maja 2004. godine, dok je ulazio u svoj automobil poslije zaključenja broja dana, na Jovanovića je iz Kalašnjikova ispaljeno više hitaca. Jovanović je poslije nekoliko časova preminuo, a nadležni državni organi za 17 godina uhapsili su i osudili samo Podgoričanina Damira Mandića, i to za saučesništvo u ubistvu. I dalje su van dometa pravde neposredni izvršioci zločina i njegovi nalogodavci. Sve dok se ubistvo Jovanovića ne rasvijetli u potpunosti, ne može se govoriti o slobodi medija u Crnoj Gori. Poslanici Skupštine Crne Gore minutom ćutanja odali su poštu nekadašnjem poslaniku i vlasniku i uredniku Dana Dušku Jovanoviću. Jovanović je ubijen na današnji dan prije 17 godina. Odavanju počasti u parlamentu prisustvovali su poslanici vladajuće koalicije, dok u sali nije bilo opozicionih poslanika. Uvažit ćemo molbu kolege Milačića i pozivam na minut ćutanja. Neka mu je vječna slava. Premijer Zdravko Krivokapić i potpredsjednik vlade Dritan Abazović položili su vijenac na mjestu gdje je prije 17 godina ubijen urednik Dana Duško Jovanović, poručivši da istina o tom zločinu mora izaći na vidjelo. Oni su naveli da je istraga obnovljena i pozvali državno tužilaštvo i sudove, ali i sve nadležne agencije da pomognu da se ubistvo Jovanovića rasvijetli do kraja. Premijer Krivokapić je naveo da su mnoga pitanja u vezi ubistva urednika Dana do danas bila neotvorena, ali da vlada želi da svako pitanje otvori, iako je to moguće i zatvori. Da je za obavezu da i posle 17 godina krenemo istragu koja se već dijelom radi, kako bi došli do saznanja ne ko je počinio, nego ko je nalogodavac. Jer sve dotle, dok ne budemo došli do onih koji nešto nalože da se urade nečasno, nepošteno, pogotovo da uzmu život novinaru, to mora kad tad da dođe na ono što je najvažnije u sudski proces i epilog koji će dokazati ko je, zbog čega i zašto to uradio. Potpredsjednik Abazović je kazao da bez promjena u tužilaštvu nema pravde u Crnoj Gori, pa ni u slučaju razrešenja ubistva Jovanovića, ali da je ipak optimista. Imamo ambiciju, počeli smo određene aktivnosti, ja ne želim da otkrivam detalje, ali mislim da se i ova priča može dobiti konačno svoj epilog. To zaslužuje porodica Duška Jovanovića, to zaslužuju svi prijatelji Duška Jovanovića, to zaslužuju svi borci za pravednu i časnu Crnu Goru i to zaslužuju svi građani Crne Gore. Naša je obaveza da tu istinu konačno iznesemo na vidjelo. Abazović je posjetio redakciju Dana i tom prilikom poručio da Jovanović neće biti mrtav dok se makar jedan čovjek u Crnoj Gori bude borio za pravdu. Skupština Crne Gore drugi put je usvojila izmjene i dopune zakona o državnom tužiloštvu nakon što je predsjednik države Milo Đukanović odbio da potpiše taj akt. Za ponovno usvajanje izmjena tužiločkih zakona glasao je 41 poslanik vladajuće koalicije, dok opozicija nije prisustvovala plenumu. Đukanović je sada po Ustavu obavezan da potpiše tužiločke zakone.
ponovno odlučivanje o zakonu o izmjenama i dopunama zakona o državnom tužilaštvu. Odlučuje se većinom glasova svih poslanika. Stavljam na ponovno odlučivanje zakon o izmjenama i dopunama zakona o državnom tužilaštvu. Izvolite, izjasnite se elektronski. Zahvaljujem. Glasao je 41 poslanik, 41 za, bez glasova protiv i uzdržanih, pa objavljujem da je Skupština ponovo izglasala zakon o izmjenama i dopunama zakona o državnom tužilaštvu. Premijerski sat u parlamentu obilježila je žestoka rasprava između jednog od lidera Demokratskog fronta Milana Kneževića i predsjednika vlade Zdravka Krivokapića o kontaktima Stevana Simijanovića u Crnoj Gori. Krivokapić je kazao da se nije sastao sa Simijanovićem, dok je Knežević rekao da to nije tačno i pozvao premijera na poligrafsko testiranje. Knežević je kazao da je Simijanović, koji ima američka dokumenta, aktivno učestvovao u formiranju vlade na čelu sa Krivokapićem, a glavni zadatak mu je bio da Demokratski front ne bude dio izvršne vlasti. Vi tvrdite da se niste gledali sa njim, a ja tvrdim da jeste. Evo, ja tvrdim da jeste i ja vas pozivam da zajedno odemo vi i ja na poligraf. Ako se vi ne budete sretali sa njim, ja ću da podnesem ostavku, a ako se vi budete sretali sa njim, predlažem da vi podnesete ostavku. Evo, također, izuzet Dritana Abazovića, sa njim se sretao i biznismen Miodrag Daka Davidović. I uhapšen je ovaj gospodin Simijanović upravo u prostorijama gospodina Dake Davidovića. Krivokapić je odgovorio da je njegova vlada narodna i optužio Demokratski front da radi na njenom rušenju u korist Demokratske partije socijalista. Ja vam tvrdim da je pokušaj kojim ste krenuli pogrešan put. Ne, kao što ste na početku rekli, da li će se vratiti ovaj ili onaj. To je najmanje važno. U ovoj vladi nema čovjeka koji se prebrojava po krvnim zrncima. Nema čovjeka koga je crkva postavila. Vi ste od početka imali ovakav sistem. Crkva, pa nevladina organizacija, pa vijesti, pa sada Simijanović. Na kraju će doći do toga da ja ništa ne znam i ne umijem ništa da odlučim. Mislim da ste na pogrešnom putu. Knežević je odgovorio da je upravo Krivokapić uživao u privilegijama koje je dobio Demokratske partije socijalista. Ali ja pomažem Demokratsku partiju socijalista koji sam bio 4 mjeseca u zatvoru zbog protesta, koji sam bio 4 mjeseca u kućnom pritvoru, koji sam osuđen 5 godina, koji imam na stotine i stotine krivičnih prijava, koji je ovdje Đukanoviću skandirao Milo lopove, kome su uhapsili majku, kome su uhapsili brata, brata ostrica, dok ste vi od istog tog Đukanovića dobili 130 kvadrata, ljubeći u ruku Radmilu Vojvodi sve vrijeme vašeg mandata. Dok ste vi, koga je Igor Lukšić postavio za šefa akreditacionog tijela, gomilali nekretnine i uživali u blagotetima Demokratske partije socijalista i nikad vas nisam vidio ni na jednom protestu kada smo se borili za fer i slobodne izbore. Na Litije ste došli tek pred kraj i to su vas doveli ispred hrama da održite govor i vi ste posljednja osoba koja može nekome dogovoriti da pomaže Demokratsku partiju socijalista. Knežević je dodao da mu je drago što je premijer priznao, makar i slučajno, da se sreo sa Simijanovićem, dodajući da Krivokapić boli od sindroma Borisa Jelcina. Iz kabineta predsjednika Crne Gore reagovali su povodom izjave predsjednika vlade Zdravka Krivokapića tokom premijerskog sata da je Đukanović vratio tužilački zakon iz straha da možda ne bude prvi koji će biti procesuiran. Današnja izjava predsjednika vlade potvrda je činjenice da je strah stanje u kome se nalazi um i rasuđivanje slabih, navodi se u reagovanju. Umjesto fanatične opsjednutosti likom i dijelom predsjednika Crne Gore, bilo bi svrsishodno da se, ukoliko može, skoncentriše na obavljanje funkcije predsjednika vlade, koja mu neumitno sve više izmiče iz ruku, poručuju iz kabineta predsjednika. Premijer Crne Gore Zdravko Krivokapić kazao je da neće podnijeti ostavku dok ga ne smijene, ističući da nema problem da neko podnese zahtjev o povjerenju vladi. O rekonstrukciji možemo da pričamo. Mislim da je rješenje problema stvoriti sve preduslove, da se izborno zakonodavstvo reformiše, da konačno imamo fer izbore. Ja nemam ništa, ja nemam nikakav problem sa tim. Ja sam ovdje došao, odradio sam sav posao zbog koga sam ušao u ovu avanturu i
Jedina obaveza mi je još prema građanima koji vjerovatno očekuju boljitak. Ja ih neću napustiti, ali ako me neko smijeni, naravno da ću sa zadovoljstvom se vratiti svojoj esencijalnoj profesiji. Djeca u Crnoj Gori u predškolskom uzrastu primaće dječji dodatak, a osnovci će dobiti besplatne udžbenike. To je rezultat danas usvojenih izmjena i dopuna Zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti, za koje su glasali poslanici vladajuće koalicije. Dječji dodatak za svu djecu do navršene 6. godine iznosit će 30 eura, a isplata će početi od 1. oktobra. Istovremeno usvojene su i izmjene Zakona o radu, koje predviđaju povećanje minimalne zarade sa 222 na 250 eura, a novi iznos minimalne zarade također će se primjenjivati od 1. oktobra. U posljednja 24 sata nije bilo smrtnih ishoda povezanih sa koronavirusom. Registrovana su 52 nova slučaja, a oporavilo se još 78 pacijenata. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije, dostavile su rezultate za 1324 uzorka na novi koronavirus. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1578. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa patrijarhom Porfirijem i episkopima o situaciji na Kosovu i Metohiji, ali i o ostalim pitanjima važnim za Srpsku pravoslavnu crkvu i srpski narod. Vučić je ukazao na brojne opasnosti kada je u pitanju srpsko nasljeđe na Kosovu i Metohiji. To su vam igre kao u Crnoj Gori. Pa pravoslavna crkva u Crnoj Gori. Ma nije pravoslavna crkva u Crnoj Gori, već je Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori. I to nam isto rade. To je samo pitanje trenutka kada će izaći sa svojim nekim Mirašem Dedejićem kojeg će da registruju kao nevladinu organizaciju negde u njihovoj policiji i tako dalje. Tako da veliko, teško vreme je pred nama. Veoma mudro reaguju naše sveštenstvo, naše monaštvo i u manastiru Visoki Dečani i svi drugi što ne odgovaraju na svaku provokaciju i što dobro razumiju šta je provokacija. Oni to odlično znaju. Za kraj informacije o vremenu. Sutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima uz uslove za mjestimiću kišu ili kratkotrajan pljusak i grmljevinu. Na sjeveru se očekuje nešto više oblačnosti. Vjetar slab do umjeren, ponegdje kratkotrajno pojačan, sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 17, najviša dnevna od 13 do 27 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Topa 1. Ostanite i dalje uz program A1 televizije.